Dobro vam večer, poštovani gledaoci, i želim vam dobrodošlicu u novu emisiju Sportski žurnal Radio Televizije Sana. Proteklog vikenda je odigrano 12. kolo druge lige Federacije BiH Grupa Zapad, a za iznenađenje se pobrinuo Rudar iz Kamengrada, koji je u gostima pobjedio favorizovani Kiseljak. Iznenađenje svojim navijačima je priredio i Podgrmeč, koji je doživio težak poraz od Bratstva. Rudar iz Kamengrada je nakon nekoliko loših izdanja ponovo pokazao da važi za jednog od najboljih klubova u ligi. Zeleno-crni su na teškom gostovanju kod drugoplasiranog Kiseljaka slavili sa visokih 1:4. Ujedno su favorizovanom domaćinu nanijeli i prvi poraz na svom terenu u ovoj sezoni. Dva pogotka za Rudar je postigao Tarik Cerić, a po jednom su se u listu strilaca upisali Mirza Burnić i Mirza Hodžić. Trener Ferit Kuželj nije krio oduševljenje odličnom igrom svoje ekipe. Sasvim zaslužena pobjeda, naša najbolja utakmica ove sezone. Odigrali smo zrelo, taktički i na kraju ubjedljivo pobjedili. Čestitam svojim igračima, a pohvalio bih domaćina i sudce na feri i korektnoj igri i suđenju. Nadam se da će nam ovo vratiti samopouzdanje koje je falilo prošlih kola, rekao je Kuželj. Ovom pobjedom Rudar se popeo za jednu stepenicu više na prvenstvenoj ljestvici i trenutno je 11. sa 15 bodova, a šansu da popravi bodovni saldo ima već u narednom kolu kada dočekuje solidnu ekipu Viteza iz Bužima, koji je na 14. mjestu sa 13 bodova. Utakmica se igra na stadionu u Kamengradu u nedjelju 5. novembra u 13:30. U nastavku drugoligaškog prvenstva nogometaši Podgrmeča doživjeli su prvi i težak domaći poraz. U Sanskom mostu u krajiškom derbiju slavilo je Bratstvo iz Bosanske Krupe sa visokih 1:5. Mada je veoma dobra i kvalitetna ekipa Krupljana zasluženo pobjedila, ipak se može reći da su krivci za poraz dvije greške odbrambenih igrača domaćina. Naime, Podgrmeč je u prvom poluvremenu bio ravnopravan protivnik čvrstoj momčadi Bratstva. Imali su sanjani nekoliko prilika u prvom dijelu utakmice, ali igra i raspoloženje igrača se raspalo nakon primljenog prvog, a posebno trećeg gola. To potvrđuju riječi trenera Amera Muhurdarevića, koji je čestitao ekipi Bratstva na pobjedi. Nakon kažnjenih i povrijeđenih igrača suprotstavili smo se kvalitetnoj ekipi koliko smo mogli. Nakon naših grešaka teško se bilo vratiti u utakmicu. Mislim da rezultat nije realnog stanja na terenu. Okrećemo se našoj narednoj utakmici u Cazinu protiv ekipe Krajine, rekao je Muhurdarević. Podgrmeč je sada na 10. mjestu sa 17 bodova. Nastavak emisije namijenjen je sanskim borilačkim klubovima. Mladi sanski karatisti su nastavili sa serijom dobrih rezultata, a novi uspjeh su ostvarili na veoma jakom međunarodnom takmičenju u Banja Luci, gdje su se 8 puta penjali na pobjedničko postolje. U Banju Luci je u proteklu subotu održan 8. međunarodni karate kup Kastra Open 2023, na kojem je nastupilo 47 klubova sa 567 takmičara. Na ovom sportskom događaju zapažen nastup su imali članovi karate kluba Hurije, koji su ponovo zaslužni što se ime Sanskog mosta u lijepom svjetlu čulo na velikom takmičenju. Oni su u izuzetno jakoj konkurenciji osvojili 8 medalja, i to jednu zlatnu, dvije srebrne i 5 bronzanih, a sve u kategoriji borbe. Zlatom medaljom okitila se Muniba Sinanović, srebrne medalje su osvojili Elvin Islamčević i Adnan Huzeirović, a bronzane Nizar Aganović, Amani Horozović, Ahmed Nalić, Merijema Žerić i Danijel Čaušević. Iz karate kluba Hurije su čestitali osvajačima medalja na novom i vrijednom uspjehu, te na njihovom trudu i zalaganju, a zahvalili su se i roditeljima na velikoj podršci. Mladi sanski karatisti nastavljaju sa redovnim treninzima kako bi što spremnije dočekali naredne takmičarske izazove. Naredni nastup imaju narednog vikenda, gdje ih očekuje još jedan jak turnir u Banja Luci pod nazivom 11. Grave Cup 2023. Thank you.
Karate klub Sana je organizovao tradicionalno klubsko prvenstvo za svoje članove. Mladi sanski sportisti imali su priliku da trenerima i svojim roditeljima pokažu koliko su napredovali kroz trenažni proces, a svojim nastupima su oduševili sve prisutne. Takmičenje održano u maloj sali gradske dvorane, takmičilo se 20 dječaka i djevojčica u svojim uzrasnim kategorijama, nosioci od žutog do zelenog pojasa, a koji su marljivo trenirali i odradili dovoljan broj treninga kako bi pristupili ovom činu. Svi takmičari su dali svoj maksimum i odlično prezentovanim katama prikazali kvalitetan karate. Takmičenju je prisustvovao i veliki broj roditelja koji su bodrili svoje mališane. Najuspješniji su nagrađeni medaljama i diplomama. Najbolji su bili djevojčica Emma Šarčević, 11 godina, i najbolji dječak Vedad Eminić, 10 godina. Prema riječima trenera Enesa Eminića, ovaj vid takmičenja ujedno i provjera znanja i vještina koje su članovi kluba postigli u proteklom periodu. On naglašava da je zadovoljan nastupom svih takmičara koji su pokazali zavidno znanje i kvalitetu i predstavili se u zaista lijepom svjetlu. Kako ističe, prvenstveno je cilj kluba da se djeca i mladost Sanskog mosta bave sportom. Eminić je ujedno naglasio da klub vrši upis novih članova uzrasta od 8 godina i stariji, te su svi dobrodošli. Zainteresovani roditelji svoju djecu mogu dovesti tokom održavanja treninga u gradskoj dvorani srijedom u 16.30 i petkom u 17 sati, a bitno je naglasiti da se ne plaća ni upisnina niti članarina, dakle u ovom klubu treniranje je besplatno. Emisiju Sportski žurnal nastavljamo sa izvještajima sa nastupa najmlađih sanskih košarkašica i odbojkašica. Pionirke ženskog košarkaškog kluba Sana pobjedom su počele novu sezonu, a cilj je u narednom prvenstvu odbraniti titulu osvojenu prošle godine. U okviru drugog kola Lige mladih Unsko-Sanskog kantona pionirska selekcija ženskog košarkaškog kluba Sana je u proteklu subotu gostovala kod svojih vršnjakinja iz Bratstva iz Bosanske Krupe. Sanski klub je nastupio sa čak 6 pred pionirki i 4 pionirke, a mlade Sanjanke su pobijedile sa visokih 10:54. Trener sanskih košarkašica bio je i više nego zadovoljan nastupom svojih pulenki. Odlična igra našeg tima i visoka pobjeda. Moram napomenuti da su mlađe igračice odigrale super dobro, a to pokazuje i mlada Inela Baltić sa 24 poena, iako je još pred pionirka i 2 godine mlađa. Sve igračice su dobile određenu minutažu na parketu i ostavile srce na terenu. Idemo dalje, a ekipi domaćina se zahvaljujemo na fer igri i gostoprimstvu, rekao je Lasić. Inače, ovo je bila prva utakmica za pionirke Sane u novoj sezoni, a pomenimo da je na startu prvenstva odgođena utakmica sa košarkaškim klubom Spalding Cazin. Treba istaći da mlade Sanjanke brane titulu osvojenu prošle sezone, a u ovoj ligi takmiče se još Bratstvo Bosanska Krupa, Spalding Cazin, Mladost Bosanski Petrovac i Bihać. Trener Lasić kaže da svojim igračicama ugrađuje pobjednički duh, ali ponovo ističe da je cilj da se što više takmiče, putuju i druže, te upoznaju svoje vršnjakinje iz drugih klubova. Narednu utakmicu ženski košarkaški klub Sana igra narednog vikenda sa kadetskom selekcijom, a u goste dolazi ekipa XXL iz Bihaća. Najmlađe odbojkašice ženskog odbojkaškog kluba Sana su proteklog vikenda imale nastupe u Bihaću i Ključu, gdje su u svojim igrama ostavile dobar utisak. U okviru drugog kola Omladinske lige Unsko-Sanskog kantona za odbojkašice, pionirke ženskog odbojkaškog kluba Sana su u proteklu subotu gostovale kod svojih vršnjakinja iz Bihaća. U uzbudljivoj utakmici pobijedila je domaća ekipa rezultatom 2-1 po setovima 19-25, 25-20 i 19-17.
Treba reći da su mlade sanske odbojkašice utakmicu odigrale dobro, a uz više sportske sreće mogle su i slaviti. To potvrđuju i riječi trenera Idrisa Agambegovića, koji je za radio televiziju Sana rekao: "Imali smo meč loptu i prokockali pobjedu. Dobro smo igrali i malo je nedostajalo da pobjedimo", kaže Agambegović. Ovo je drugi ovosezonski poraz pionirki Sane, a iduću utakmicu igraju za 10 dana u Velikoj Kladuši. Za razliku od svojih starijih klubskih igračica, najmlađe sanske odbojkašice su u ključu odigrale odličan turnir mini lige u odbojci, koja se igra po drugačijim pravilima, odnosno 3x3 na manjem terenu. Učestvovalo je 19 ekipa sa oko 160 mladih odbojkašica i 17 trenera iz svih općina i gradova Unsko-sanskog kantona. Mlade Sanjanke su u obje konkurencije zauzele visoko drugo mjesto. Selekcija 2010-11. Godište imale su skoro 5 pobjeda i poraz u finalu, a selekcija 2012. i mlađe 4 pobjede i poraz u finalu. Trener Agambegović naglašava da je svima data šansa da igraju i to je bilo još jedno odlično iskustvo za najmlađe igračice. On je zadovoljan nastupom svojih ekipa, ali kako kaže, rezultat nije bio u prvom planu iako se igra na poene i setove, nego upoznavanje sa drugom djecom, putovanje i druženje među malim odbojkašicama. Naredni turnir mini lige trebao bi biti u Velikoj Kladuši, a potom u decembru domaćin je Bihać. Kraj emisije rezervisali smo za još jednu lijepu vijest za sanski sport. Naime, malonogometni klub Sparta vraća se zvaničnim nastupima, a na startu prvenstva će u narednu nedjelju ugostiti ekipu Bihać 1260. Domaći igrači ponovo očekuju veliku podršku svojih sugrađana. Malonogometni klub Sparta iz Sanskog Mosta ponovo će nakon jedne sezone pauze sa seniorskom ekipom nastupati u prvoj futsal ligi federacije u kojoj je do sada odigrala 3 sezone. Prvi izazov sanski nogometaši imaju već u narednu nedjelju kada će u prvom kolu gostiti ekipu Bihać 1260. Recimo da se liga igra pod okriljem Nogometnog saveza Federacije BiH, Sparta se nalazi u grupi Zapad koja broji 9 klubova i još se takmiče Konjodor Bužim, Buba Mara Cazin, Mujo Hrnjica Velika Kladuša, Bihać 1260, fudbalski klub Bužim, Borac Izačić, Brekovica Bihać i dječaci s Une Bihać. Kako je objavljeno na Facebook stranici Sparte, u Sanskom Mostu ponovo će se osjetiti čari futsala. Boje kluba će braniti većinom igrače koji su tu bili od samog osnivanja, te igrače koji su svojim partijama oduševljavali publiku, kao i nova pojačanja. Pomenimo da su sanski nogometaši za 3 sezone takmičenja u prvoligaškom društvu ostavili dobar utisak i odigrali su dosta dobrih utakmica. Bilo je i pobjeda i poraza, veselja i razočarenja. Posljednju sezonu Sparta je završila na odličnom 3. mjestu, a uz više sportske sreće mogla se obezbijediti i više mjesto na tabeli. Ovim plasmanom se vidjelo da se sanski nogometaši mogu nositi i sa kvalitetnijim protivnicima. Stoga mladim Spartancima samo možemo poželjeti sportsku sreću u narednim prvenstvenim okršajima, da budu još jači i da širom BiH u lijepom svjetlu predstave klub i svoj grad. Utakmica Sparta Bihać 1260 igra se u nedjelju u 19 sati. I Sanskog kluba su gostima zaželjeli ugodan boravak u Sanskom Mostu te toplu i sportsku dobrodošlicu, a svojim igračima sreću i da ponovo obraduju vjernu publiku. Dakle, prednost Sanjanima je domaći teren i stoga je upućen poziv navijačima i simpatizerima kluba, posebno omladini, da u što većem broju dođu u gradsku dvoranu i sa tribina daju i itekako potrebnu podršku domaćim igračima. Bilo bi to sve, poštovani gledaoci, u emisiji Sportski žurnal Radio Televizije Sana. Hvala vam za pažnju, a sanskim sportistima i narednog vikenda želimo puno sreće i novih uspjeha.